Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas je 5. maj, ja sam Bojan Živković, a vi gledate vesti televizije Jasenica. Sanacijom potisnog voda Fi 250 na mostu na Kubršnici u mesnoj zajednici Stara Čaršija stekli su se uslovi za bolje i urednije vodosnabdevanje, posebno viših delova Smederevske Palanke. To je za televiziju Jasenica potvrdio vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod Dušan Vuković. Do sada ovaj potisni vod je samo improvizovano bio u funkciji, a omogućit će protok većih količina vode, što bi trebalo da uslovi i stabilnije vodosnabdevanje građana u višim delovima grada, posebno u Zlatiborskoj ulici i ulici Veljka Vlahovića u visokim stambenim zgradama. Međutim, na vodovodnoj mreži u Smederevskoj Palanci ima problema sa pucanjima cevi. Danas u periodu od 9 do 15 časova bez vode su bili stanovnici na teritoriji mesne zajednice Donji Grad. Razlog je kvar i pucanje cevi kod gradske apoteke Zdravlje u ulici Prvog Srpskog Ustanka. A predsednik opštine Smederevska Palanka, Toplica Pintorović, sa svojim saradnicima, čelnicima lokalne samouprave, organizuje sutra od 9 do 13 časova u prostorijama opštinske uprave takozvani dan otvorenih vrata. Građani će imati priliku da razgovaraju sa čelnicima opštine Smederevska Palanka i sa direktorima javnih preduzeća i ustanova. U opštini Rača danas se održava tradicionalni sajam cveća i meda. Okupit će veliki broj izlagača, a sajam su otvorili čelnici lokalne samouprave. Najavljujemo dva kulturna događaja na teritoriji Smederevske Palanke. Večera su 19 časova u prostorijama Palanačkog narodnog muzeja, otvaranje prvog dečijeg likovnog salona. Najbolji i najuspešniji dečiji radovi, ukupno 33 po odluci stručnog žirija, bit će izloženi i naći će se u katalogu koji će biti izdat. A u memorialnoj galeriji Dušan Starčević u Palanci na Koloniji u nedelju u 20 časova otvaranje još jedne zanimljive izložbe. Autor je umetnica Nevena Pavlović iz Kraljeva. Uspešan selektorski debi Perice Ognjenovića, najpoznatijeg palanačkog fudbalera i sportiste na Evropskom kadetskom prvenstvu u Hrvatskoj. U prvom kolu C grupe selekcija Srbije pobedila je Republiku Irsku rezultatom 1:0. Jedini pogodak postigao je Željko Gavrić u 72. minutu. Inače, pored selektora Perice Ognjenovića, u stručnom štabu naše nacionalne selekcije je još jedan palančanin, nekada poznati golman, a sada jedan od najboljih trenera u toj oblasti, Viborg Kocejić. U drugom kolu na Evropskom prvenstvu u Hrvatskoj u Kostreni kod Rijeke, Srbija u nedelju igra protiv Nemačke. Promenljivo i nestabilno vreme sa čestom pojavom pljuskova sa grbljavinom očekuje nas za dane vikenda. Temperatura oko 20. podeoka Celzijusove skale. Stabilizaciju vremenskih prilika trebalo bi, kako meteorolozi najavljuju, očekivati sredinom naredne nedelje. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i poverenju.